Radio na TV-u. TV u radiju. Početkom septembra Centar za pružanje usluga građanima Šalter sala grada Tuzla je u cilju boljeg pružanja usluga građanima prilagodila ili možemo reći izmijenila radno vrijeme. O tome i drugim aktualnostima više razgovaramo u nastavku otvorenog programa Radija 7 Tuzla sa Mihom Maščerić, šefom odjeljenja za opće i pravne poslove u službi za opću upravu i zajedničke poslove grada Tuzla. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, radno vrijeme je produženo, na koji način i je li se to pokazalo ispravno? Pa evo ovako, ideja uopšte o produženom radnom vremenu je, kao što je opšte poznato, došla na inicijativu vijećnika Gradskog vijeća Tuzla i po donošenju zaključaka koji su ujedno upućeni i Ministarstvu unutrašnjih poslova, obzirom da su te ideja upravo u tom produženom radnom vremenu usko, znači, povezana i sa radom Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno CIPS-a. Tako da smo i mi odlučili, znači, početkom septembra, mislim da je to bio pitan 3. septembar, prvi radni dan, da produžimo radno vrijeme do 7 sati. Što znači? Znači da sada šalter sala radi od 7:30 do 7 sati, tako da bi se ta druga smjena, odnosno produženo radno vrijeme, odnosi, znači, na period od 4 sata do 7. Možda je još preuranjeno, obzirom da je to samo mjesec i par dana, govoriti da li se u punom smislu pokazalo kao efikasno, vjerovatno će malo neki duži vremenski period bolje o tome reći. Međutim, da stranaka ima, oni dolaze, to nije neki impozantan broj, da se mi razumijemo, mi možda imamo 5-10 stranaka u tom nekom periodu, obzirom da je i obim poslova koji su predviđeni da se obavljaju u tom periodu u principu ograničen, znači on ne podrazumijeva rad apsolutno svih poslova koji se obavljaju u šalter sali, on je isključivo vezan za izdavanje dokumenata iz matičnih knjiga, znači rodnih listova, uvjerenja o državljanstvu, vjenčanih listova, smrtnih i tako dalje, kao i uvjeravanje dokumentacije koja se odnosi samo na rješavanje pravno-statusnih pitanja građana. Znači one dokumentacije koja je njima eventualno potrebna u CIPS-u prilikom predaje zahtjeva ili vađenja određenih ličnih dokumenata. To je to što ste vi rekli da je usklađeno sa radnim vremenom u MUP-u. Jeste. Znači mi za sada imamo apsolutno identično radno vrijeme i oni i mi radimo do 7 sati uveče. Da posjetimo, to je radno vrijeme od 7:30 ujutro do 19 sati. Jeste. Šta sve građani mogu ostvariti putem šalter sale? Koje usluge, mislite u okviru potrebe sada tog produženog radnog vremena ili ne, mislite inače, uopšteno? Uopšte. Pa znači šalter sala podrazumijeva prvenstveno, jel, što je opšte poznata činjenica, vađenje ličnih dokumenata iz matičnih knjiga, kao što sam već rekla, rodni list, uvjerenje o državljanstvu, smrtni list, međunarodni rodni listovi itd. Također u šalter sali vrši se upis novorođenih beba, vrši se upis smrti, predaju se zahtjevi za, ne znam, promjenu državljanstva, dobijanje državljanstva, promjenu prezimena nakon razvoda braka ili nakon vjenčanja, zakazivanje vjenčanja, unošenje vjenčanja, ovjeravanje dokumentacije za pravna i za fizička lica. To su, znači, eto nekako najuži krug poslova koji se obavljaju u šalter sali, pored onih nekih pratećih poslova koji prate, jel, cjelokupan rad gradske uprave. Je li počela implementacija projekta zahvaljujući kojem Bosanci i Hercegovci mogu dobiti dokumenta, a da ne idu u mjesta rođenja? Svakako, taj projekat traži već duže vrijeme, to je takozvana verifikacija matičnih podataka u matičnim knjigama. Međutim, ono što ja hoću da naglasim jeste kad se radi o verifikaciji podataka, odnosi se samo, znači, na Federaciju Bosne i Hercegovine. Tu nije uključena Republika Srpska. Tu u principu podrazumijeva da lice, znači, dovoljno je da pozove matični ured u kojem su njegovi matični podaci, odnosno mjesto rođenja, da svoje podatke i zamoli da se izvrši verifikacija u centralnom sistemu. U tom slučaju ta verifikacija vrlo brzo bude gotova, dan, dva, nekada kad su guže, do duše kad su bili periodi godišnjih odmora, to je možda trajalo i do 10 dana. I u tom slučaju kad se verifikacija obavi, ta lica mogu svoje lične dokumente da, odnosno izvode iz matičnih knjiga, da podignu u bilo kojem gradu ili opštini Federacije Bosne i Hercegovine.
Moram priznati da sam lično bila prijatno iznenađena kada je trebao rodni list iz opštine na području Tuzlanskog kantona, da su to internetom sve uspjeli završiti bez prisustva neke osobe. Pa znate šta, mi svakako radimo, uslovno rečeno, na modernizaciji uopšte rada, prvenstveno da to bude što efikasnije, jer mi u žargonski za sebe znamo reći da smo mi upravo služba koja je u funkciji građana. Tako da mi dosta poslova i komunikacije sami i sa našim državljanima i sa stranim i sa institucijama obavljamo i putem interneta, odnosno maila, izlazimo u susret sve naravno u zakonskim okvirima i što smo u mogućnosti, također i sa Republikom Srpskom imamo divnu saradnju sa bilo kojom opštinom da je u pitanju, tako mislim da se u svakom slučaju ide u smislu i težnji ka tom nekom napretku i zadovoljavanju potreba građana. Ima li još nekih novina u radu? Već ste rekli da modernizujete rad, evo uvedeno je novi način rada, odnosno duže radno vrijeme, što ste uskladili sa MUP-om, pored toga ima li još nešto novo? Pa znate, mi smo upravo u fazi uvođenja jednog novog DMS projekta koji će poslužiti jednostavnijim, bržim i efikasnijim načinu rada gradske uprave. Nešto podrobnije ne bi mogla reći zato što smo mi još uvijek u fazi obuke, odnosno pripreme za taj projekat, gdje će se težnja upravo staviti ka tome da se izvrši modernizacija i efikasniji rad. Znači, tu će se ići pripremi dokumentacije u elektronskoj formi, imat će se pristup dokumentaciji, naravno sve to treba uskladiti sa zakonima, prvenstveno zakonu o zaštiti ličnih podataka, zakonu o pristupu informacija, gdje se trebaju neki podaci jeli prikriti ili neće svako imati dostupnost, ali mislim da će uveliko olakšati i nama i građanima rad i svakako i ubrzati mnogi procese. Da. Imate li odgovarajući broj zaposlenih? Kako je tu struktura? To je malo konkretno što se tiče moje službe, to je onako malo diskutabilno pitanje iz razloga što smo mi eto igrom slučajnosti u prošloj godini imali veliki broj lica koja su otišla u penziju, naših zaposlenika. Tako da još uvijek ta mjesta nisu popunjena, ona po sistematizaciji naravno postoji i mi ćemo ići ka tome da se prvenstveno da se zadovolji potreba i da se obave poslovi onako kako trebaju. E sad, koliko nama mogućnosti budu dozvoljavale, da li će se popunjavati sva ta radna mjesta ili će se olakšavanje ići kroz te programe i projekte, to još uvijek ne mogu ništa direktnije da vam kažem. Međutim, da je manjak zaposleni i da bi više ljudi svakako trebalo to u svakom slučaju. Da li će ova izmjena, za kraj ovo pitanje, da li će izmjena radnog vremena ostati nadalje ili je to neko kratkoročno karakter? Pa znate šta, mi još uvijek nije donešena zvanična odluka, mi pratimo potrebu samih građana i gledamo i mi i Ministarstvo unutrašnjih poslova na koji način će se to odvijati. Tako da nema neke precizne niti određene, da li će to biti na neodređeno vrijeme ili do određenog vremena, još uvijek se prati sam taj tok dešavanja, pa ćemo vidjeti. Ukoliko bude postojala potreba, svakako mislim da ćemo ostati pri tome i sve dok naši građani budu imali potrebu za takvom vrstom radnog vremena, da ćemo ispoštovati njihove. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama na poziv. Poštovani slušaoci i gledaoci, gošća otvorenog programa Radija 7 Tuzla bila je Mirha Ščerić, šef odjeljenja za opće i pravne poslove u službi za opću upravu i zajedničke poslove grada Tuzla.